Mogu da kažem da ljubitelji malog fudbala, gospodine Liliću, sa nestrpljenjem očekuju tradicionalni i zaista jako posećeni turnir u malom fudbalu Tanasko Rajić. Evo, verujem da je sve spremno za početak, koliko sutra zvanično otvaranje turnira. Evo da čujemo više detalja. Evo, pre svega, dobro jutro još jedno, vruće dobro jutro ove godine. Kao što ste lepo rekli, sutra počinje turnir 31. Mi po nekoj tradiciji zadnjeg petka u julu mesecu uvek počinjemo, pa sad koji datum bude. To je ove godine 31. jul. Sutra u 20 časova prvom utakmicom konkurencije juniora kreće turnir, nakon toga će biti svečano otvaranje. A mi smo u međuvremenu, da kažem sad neke osnovne podatke. Nagradni fond je ove godine više nego bogat, u konkurenciji seniora 300.000 dinara po osvojenim mestima. Prvo mesto ove godine vredi 150.000 dinara, drugo 90.000, treće 60.000 dinara, naravno kao i svake godine. Biće nagrađeni najbolji strelac, najbolji igrač i najbolji golman turnira od strane naravno naših stalnih sponzora. Takođe i ove godine, po jednoj lepoj tradiciji, imamo takmičenje u konkurenciji juniora i veterana. U konkurenciji juniora, stariji juniori, 98. 99. i 2000. godište, dečaci koji su rođeni tih godina. U konkurenciji mlađih juniora će igrati dečaci koji su rođeni 2001. godine i mlađi. Takođe, i ove godine, prošle godine smo prvi put to uradili, a evo ove ćemo ponoviti, konkurencija veterana. Da napomenem, uplata za jednu ekipu, za seniorsku ekipu je uplata 6.000 dinara, mada mi smo to sve okončali, pošto je naš turnir pozivnog karaktera. Evo, nešto kasnije ću i o tome, mi smo već izvršili izvlačenje po grupama i tako. Što se tiče juniora, uplata za jednu ekipu je 2.500 dinara, za veterane 3.000 dinara. Da li možemo da kažemo, ima li ekipa sa strane, po tradiciji tu su Nišlije igrale jednu od važnih uloga na turniru? Da, da. Kao što sam rekao, znači mi smo sinoć u prostorijama mesne zajednice jednog od organizatora turnira zajedno sa fudbalskim klubom Tanasko Rajić obavili izvlačenje parova, odnosno izvlačenje grupa. Parove i šeme uradit ćemo u toku dana, tako da će svi biti blagovremeno obavešteni. Evo ovako, i ove godine, kao što ste vi rekli, imamo i naravno ekipe sa strane. Ovo je jedan od, da kažem, ajde, možda neskromno, jedan od većih turnira u regionu. A jeste. Tako da, evo ovako, A grupu čine ekipe, nosioc ADS Stolarija, to je ekipa iz Pirota, fudbalski klub Jedinstvo Pirot, Mancovi drugari, Teretana Strongman i Cafe Friends. B grupu čine nosioc je niška ekipa, znači ekipa je iz Niša, nazive ekipe za sada ne znamo, s obzirom da će verovatno promeniti sponzora za ovaj turnir. Potom Vavilon Kafana Varoš, tako se zove ekipa iz Bele Palanke, Vladimir Durković, fudbalski klub Dragoš iz Pirota i Max Bet iz Dimitrovgrada. C grupu čine nosioc tovarište građevinskog materijala Stojanović, pekara Jerma, ekipa fudbalskog kluba Mladosti iz Poljske Ražane, Frigo Centar i Vodovod Pirot. Nekim ekipama igraju gosti sa strane, iz Vlasotince, da ne nabrajam. Uglavnom, i ove godine smo pokušali i nadam se uspeli da obezbedimo određeni kvalitet u igračima, to garantuje dobar fudbal. Naravno, i sama i naziv ovih ekipa govore o ekipama koje se često takmiče na turnirima, što garantuje dobar fudbal. I samo da kažemo na kraju, da li je predviđen i neki prateći program pored toga? Prateći program, kao i svake godine, u onim, kada dođe do onih završnih večeri, znači četvrt finale, polufinale, finale, uvek imamo neke prateće programe. Za sada ne bih mogao detaljnije da vam govorim o tome, pošto se još radi na tom pratećem programu, ali svakako će biti. Da li je tombola tu? Tombola je nešto što se definitivno podrazumeva. Naravno, samo od prve večeri do završne.